Danubis je posle Zrenjaninskog Begeja najstariji veslački klub na prostorima bivše Jugoslavije. Hiljade mladih ljudi su odrastali u zdrave, snažne ljude, zahvaljujući bavljenju sportom u ovom sportskom klubu. Mi smo investirali preko 80 miliona dinara u ovu zgradu, u opremu, zbog toga što želimo da naši mladi ljudi ne budu prepušteni ulici, nego da se bave sportom, da ih taj sport oplemeni, da idu onim stazama kojima su išli njihovi prethodnici, neki od njih olimpijski, nosioci olimpijskih medalja.